Dragi gledalci, velika mi je čast da u You magazin mogu da vam ugostim Natašu Miljković, profesoricu pevanja na Muzičkom univerzitetu u Beču, etnopevačicu svetskog glasa. Dobar dan. Dobar dan. Kakva pompezna najava. Kakva pompezna najava. Ne znam da li sam baš etnopjevačica, hajde pa, ja ću mu prevest. Vokalna umetnica. Može. Možda bolje, da. Ali svakako profesorka na Bečkom muzičkom univerzitetu. Da, ja sam profesor pjevanja na Bečkom muzičkom univerzitetu na odseku za popularno pjevanje. To postoji? Da. Za pop muziku ili za sve ne, vrste? Ne, znači za sve što nije klasična muzika. Za rap? Tačno. Ozbiljno? Ne, znači... Toga nema u našim zemljama? Nema još, da, nema još, ali sigurno će biti. Pošto mi, nažalost, kaskamo za nekim stvarima, ali to je priroda svega, jel, kako je kod nas. Stići će to nekad, sigurno, ali još nema. Znači, popularna muzika u smislu, znači ja radim sa studentima koji su singer-songwriter, znači neki koji pišu svoje sopstvene kompozicije, neki koji idu više u pravcu neke muzičke avangardne, popularne kulture. Sad to nema, neku stilistiku specijalnu možda. Nego je vezano ili za striktno pop muziku, ili za rock muziku, ili za jazz muziku, ili za folklornu muziku, ali uglavnom se radi o nekom ličnom izrazu. Znači, u tom ličnom izrazu, za taj lični izraz studenti studiraju, naravno, jazz harmoniju, isto tako i jazz pjevanje, improvizaciju i dosta drugih stilistika popularne muzike u kojima oni žele da budu u suštini. Znači, nije ni sve za svakog. Tako je. I bitno je samo pratit takvog jednog mladog čovjeka na njegovom putu, dat mu dobre upute, pošto se ja bavim pjevanjem, ja sam profesor pjevanja, znači ja se brinem i o glasu kao instrumentu, njihovom glasu kao instrumentu. I razvijamo... U suštini radi se o tome da svi potencijali tog jednog mladog pjevača, muzički koje ima, izađu napolje. I da on stvori neki svoj izraz. Eto, recimo tako. Imate svoju klasu? Da. Koliko imate studenata na klasi? Trenutno je 16 studenata. Pa nije malo. Ne. Sa svakim popričati, tačno. Pa je puno, a kamoli pevati. I učiti tačno. Ga neke momente. Tačno, tačno. U suštini, bitno je da ih ja mogu pratiti. Znači, to što oni rade možda nekad nije ni stilistika moja koju ja pjevam, apsolutno ne, ali ih pratim. Znači, radi se o tome da se tim ljudima i dobri savjeti daju gdje da gledaju, šta da slušaju, gdje da se okrenu, kakve workshopove da posete, kakve seminare, znači, od koga još dalje nešto da nauče. Znači, ja sam u suštini... njima kao stanica jedna koja će ih uputiti dalje i dati im savjete i pratiti njihov razvoj. Vi ste Bistrik, stanica iz filma Walter Brani Sarajevo. Ja sam im coach. Vraćam se na Sarajevo jer po vašem naglasku čujem da ste najverovatnije iz Sarajeva. Ja sam rođena Zaničanka. Ali sam odrasla u Sarajevu i ja i moj tata smo rođeni u Sarajevu. Ostatak familije, najveći dio familije, mi smo rođeni u Zenici, ostatak familije sarajevski. Mi smo im crne ovce. Da, odrasla sam u Sarajevu, od osnovne škole sam u Sarajevu i... Ali kad ste u muzici? U muzici sam od 6. godine. Znači, osnovna muzička. Osnovna, znači najniža muzička škola. Niža muzička škola, tu sam krenula klavir. U Sarajevu? Ne, u Zenici. U Zenici, tamo ste prvo. Tačno, znači, ono, solfeđo, klavir, hor, šta smo imali još? Teoriju, muzičku teoriju u prve dvije, tri godine i dalje. I onda smo se mi preselili već. Gdje sam ja dalje nastavila ići u muzičku školu, pored normalne osnovne škole. Znači, i tu je ovaj... Tu sam svirala klavir u početku. Dobro. U srednjoj. To je negde 80-ih godina otprilike. Ma ja, da. Kažu da je najlepši život u Sarajevu bio oko olimpijade. Divno je bilo.
I tad je bilo toliko pop i rock bendova da ste bili lideri bivše Jugoslavije. Pa mislim, mi smo bili svi članovi gomilu bendova. Ali, pa bili smo lideri Jugoslavije, ne znam baš, bila je velika scena, jaka rock scena specijalno, i punk scena i u Srbiji, i u Hrvatskoj, i u Makedoniji, znači i u Sloveniji, mislim. Bilo je svugdje, ali su nekako ti sarajevski rockeri obilježili jako puno, da, kako ne. Jeste sarađivali sa nekim od tih popularnih bendova? Pa tu i tamo jesam, da. Imala sam priliku biti involvirana u neke projekte koje su radili Indeksi, koje je čak i Bijelo dugme radilo i tako dalje. Znači, uglavnom su saradnje bile tako neke, da. I svi koji smo studirali na muzičkoj akademiji, znači ono, mi smo bili čista akviza za sve te bendove, za instrumentalne svirke, za vokalne pratnje i tako dalje. Znači, uglavnom, ono, svi koji su išli u muzičku školu i studirali na akademiju u Sarajevu su imali kontakta s tom scenom konstantno, da. Završili ste srednju muzičku školu i upisujete muzikologiju. Da. To je isto interesantno. Niste upisali, recimo, klavir ili neki instrument, već na akademiji muzikologiju. Muzikologija je, ako dobro razumeš, širi jedan pojam koji ima vrednosti i u organizovanju muzičara i muzike. Tačno, i koji se bavi istorijom raznih Tačno. Fenomena u muzičkoj da. Kulturi. Tačno. Možda bi bio klavir, ali ja nisam imala tako neku veliku sreću sa svojim profesorima klavira u Sarajevu. Jedno vrijeme, do rata samog, gdje sam imala priliku da radim sa Nedom Stanković. Tad je bio zaista, tad su časovi bili fenomenalni. Tako da, ta neka moja volja da krenem nekim pijanističkim putem nije baš nešto velika bila u to doba, ali ja sam htjela da ostanem u muzici po svaku cijenu. Nisam sebe nikad vidjela kao nekog pjevača koji će sad, ono, ja kao pjevač, ja sam sad pjevač, ja ću sad da pjevam. Ne, nego, mislim, to je ono bilo, svi pjevaju, pjevam i ja, naravno učim pjevanje, pa svi uče pjevam, pa mislim, ono, šta je tu sad specijalno. A ta muzikologija me interesovala najviše zbog toga što Ankica Petrović je tad predavala muzičku etnologiju, a Vinko Krajtmajer. Znači, ono, bilo je ljudi, u to moje zlatno doba, ja bih to sad rekla neko zlatno doba, bili su strašno karizmatični profesori, strašno karizmatični ljudi koji su nam davali dio sebe, ne samo dio znanja koje je bilo ogromno, nego i dio sebe. Znači, ja sam još bila na toj akademiji, ono, u školi, bila u tom muzičkom svijetu te škole, dok je još Cvjetko Richman bio živ. Mislim, to su neke stvari, on je jako veliki muzikolog, naučnik, poznat čovjek, otac Ranka Richmana i tako dalje. Znači, to su istorijske ličnosti, ajde kažemo tako. Na. Naravno da sam ponosna na to, da. I onda odlazite u Graz, upisujete, nastavljate studije, da. Prekinuli ste studije u Sarajevu, odlazite u Graz, istu muzikologiju, ali i dodatak. Ta muzikologija koja je bila u Grazu je bila jako teoretska, jako suha. Znači, jedini kontakt s muzikom je bio klavir u prostoriji za predavanje. I neke transkripcije muzičke koje smo dobivali, tako da mislim, uopšte nešto ok je, ko želi samo teoretski da se bavi muzikom, u redu, ali je to kod nas na studiju u bivšoj Jugoslaviji bilo sasvim drugačije, znači to je bio kompletan muzički studij, znači ono, svirala su se partiture, učila se muzički oblici, solfeđo, klavir, pjevanje, or, dirigiranje, sve, znači ono, nije bilo izuzetka. Tako da meni je bilo teško da se naviknem na tako neko nešto suhoparno jako. I odlučila sam se da probam na klasičnoj akademiji da upišem pjevanje i to mi je uspjelo. I da, od tada je došla klasika kao muzika u moj neki pjevački život, hajde da kažem. Od 96. do 2003.
U operetama i operama nastupate i izvodite razne ozbiljne kompozicije, a pošto ja ne znam ove nazive na nemačkom da pročitam, to je opera u Gracu, gde nastupate, zatim kamerna opera u Gracu, preveo sam. Da. E, ovo sad dugačko, ne znam, isto nešto treće. Nešto treće, šta je bilo još u Gracu? Schauspielhaus Graz, da. To je u suštini državna, teatar. Državni teatar. Za glumu. U Gracu, tačno. Ja sam provala nekih, možda sve skupa, 15 godina u teatru, intenzivno, i glumački, i pjevački. Da, pjevala sam dosta repertoara po pitanju barokne muzike, baroknih opera, klasičnih opera, musical produkcija i tako dalje. Znači, to neko gradsko vrijeme u Gracu, dok sam ja opere pjevala, je bilo moje studentsko vrijeme. I to je bilo super, zato što sam imala priliku sve to što učim direktno u jednoj ozbiljnoj kući. Znači, Gracarska opera je druga kuća u Austriji. Znači, postoje Wiener Staatsoper, to je kuća broj 1, tačno po veličini, i druga je Gracarska opera. Tako da sam dosta naučila, bilo je jako lijepo i fenomenalno iskustvo. Ja sam posle bila i u Volksoperi kratko u Beču. Međutim, organizovala sam familiju već u to vrijeme i ti angažmani koji su dano-noćni, da kažem, ono, od 10 do 2 su probe i od 6 do 10 naveče su ili probe ili predstave ili šta god. Znači, ja to svoje dijete ne bi vidjela koje je došlo na svijet i ostalo dvoje koje su već poslije toga došli na svijet, tako da sam se ja odlučila za neki freelance život, za neki samostalni muzički, umjetnički izraz, neki put koji nije na platu, nego... Na rizik. Ne, apsolutno na rizik, da. A recite mi, dok ne dođemo sad i do ovih velikih vaših uspeha i u hollywoodskom filmu, to mi je jako interesantno, pevali ste na različitim jezicima. Da. Opera se peva na talijanskom, da, na nemačkom, na francuskom, na, nemam pojma, ruskom. Na kom jeziku vama najlepše zvuče te arije? I koji je jezik vama za pevanje najbolji? To sad zavisi od muzike, da budem iskrena. Znači, nekog Verdija ili Puccinija, ili nekog Scarlattija, Vivaldija i tako dalje, lijepo pjevat na talijanskom. I to su originalna libreta, to je originalni jezik na kome je pisana ta opera, ova ili ona. Čarobnu frulu nikad ne bih pjevala na italijanskom i na engleskom, recimo, zato što je pisana na njemačkom originalu i to je nešto što jednostavno obilježi i ima svoj pečat i ne treba se mijenjati. Ne bi trebalo, loše je kad se mijenja. Da, da. Svaki put su prevodi loši. Ili malo dobri. Ne znam, West Side Story je sigurno nešto što se pjeva na engleskom, zato zašto bi se pjevalo na italijanskom? Moja specijalizacija mog studija je bila lead in oratorium, znači solo pjesma umjetnička i oratorium. Što je najviše na, ili na latinskom, na talijanskom, na njemačkom, sad zavisi kako šta, ali recimo dosta ima njemačke literature. I kad se ta muzika progleda, kompletan taj Schumann i Brahms i Schubert i tako dalje, Hugo Wolf, etc. Znači, svi koji su pisali na njemačkom, to je specifičan izraz. I smislen je, odličan je i to treba tako ostati. Tako da teško mi je sad reći. Pa i po pitanju folklorne muzike, ista priča. Znači, od jedne sefardske pjesme do svih naših, evo sad, balkanskih jezika, regiona. Da, mi smo dosta popularni u poslednje vreme, da, svi oblici etno-džez izvedbi, da. Da, A jeste vi sve ove jezike onda savladali i šta? Govorno? I srpski, i hrvatski, i bosanski? Da. Dobro, ali rekli ste sefardski, odnosno ladino, jidiš i... Dobro, ali nemački, italijanski, da, francuski, engleski? Znači, ja u suštini govorim ruski, govorim njemački, govorim engleski, govorim naše jezike, govorim bugarski. To je ono čime se služim, jel? Da. Ali... A kako govorite bugarski? Mislim, povodom
vašeg boravka u Bugarskoj. Pa po bulgarski govorim bulgarski. Pa bulgarski, blagodarija. Blagodarija, ataka, sve što. Bugarski zato što predajem već dugi niz godina na ljetnoj akademiji jednoj, imam master klas tamo i u kontaktu sam, imam, kolegi su mi već do. Pa to je fenomenalno. Bugari, da, to je super, da. Naši snimaju filmove u Sofiji. Valjda je tamo jeftinije. Jest sigurno. Ali zato dolazimo do poznatog holivudskog kompozitora Gabriela Jareda. Dobio je Oscar za film Engleski pacijent. Gde taj čovek pronalazi baš vas da pevate u filmu Angeline Jolie jednu muzičku numeru i postanete svetski poznata diva? Dobro, nije svako u Hollywoodu snimao. On je jedan izuzetan kompozitor koji kad se radilo uopšte o tom kompletnom filmu, kojeg ja uopšte na kraju nisam ni pogledala do kraja. Kako to? Pa ne, vi ste samo odradili vaše delove. Tačno, ne, mislim, ja sam odradila moju muziku, to je bilo bitno. Pročitala sam priču o čemu se radi i tako dalje, ta tematika me nije pretjerano interesovala, da budem iskrena. Dobro, dobro. Međutim, da, bilo je jako interesantno. Gde ste snimali? Snimali smo u Parizu kod njega u studiju. On je čovjek mene nazvao na telefon i rekao da li bih došla da napravimo probno snimanje. Kako vas je pronašao? Pa pronašao me na internetu. Znači, on je tražio nekog ko je iz tih slavinskih predjela, ko je iz Bosne, ko se bavi pjevanjem, ali ko ima fleksibilan instrument, glas, po pitanju različitih muzičkih stilova i tako dalje. Ja sam i kao studijski pjevač dosta radila i tako dalje. Znači, sve je to nekako pasalo njemu. I mi smo na kraju tu pjesmu zajedno kreirali. On je napravio melodiju, tražio je nekako i moju inspiraciju, neku da radimo dalje. Tako da mi smo zajedno sklopili tu pjesmu, manje više. Angelina o tome nije ništa znala, nego je to bilo njegovo iznenađenje njoj. Jer je on mislio da treba da bude ono neki title song. Koji se njoj poslije dopao i onda smo mi ponovo radili u Parizu studiju par dana, došli su, znači, tonci iz Abbey Road studije da me snimaju, pa to je bilo savršeno, znači, još ako ste upoznali Brad Pitta i Angelinu, naravno, onda sam ljubomoran. Naravno, upoznali smo i oba, ma mislim, možeš biti slobodno ljubomoran. Oni su divni, mi smo se sreli. Kakvi su to ljudi privatno kad sedite? Divni, baš su divni ljudi. Mi smo se sreli na Berlinalu. A taj Brad Pitt stvarno toliko lep? Pa jest. Pa ne znam sad ovako, kad se privatno, mislim, ono, fin je čovjek, ima pravilne crte lica, ljepuškast je, šarmantan je jako, ali svašta kamera zna učiniti, jel? Da. To je zanimljivo. Dobijate jednu nagradu, NL Amor, za jedan evropski film ili za jednu evropsku numeru. Kako do toga dolazi? I još ste radili u nekoliko značajnih, tako, svetskih projekata. NL Amor je dobio nagradu njemačke kritike, Deutschen Schallplattenpreis. Njima je to bilo jako interesantno, jer se radi o sefardskoj muzici i kulturi iz Južnog Balkana, iz četiri... Sefardi su Jevreji. Tačno. Evropski Jevreji, je li tako? Tačno, koji su... Naselili naše krajeve. Tačno, isti bili protjerani, nažalost, iz Španije. I došli u Bosnu, između ostalo. Došli u Bugarsku, u Bosnu, u Grčku, naselili se po Balkanu, tačno. I donijeli nam prekrasnu muziku, prekrasnu kulturu, običaje. Ponijeli su sve što su imali sa sobom, tako rekući. Ono što je najvažnije, najljepše i najbitnije. I meni je jako drago da su tako i lijepo i srdačno dočekani kod nas i da su ostali i da mi to sad možemo podijeliti s njima zajedno. Nisu to više oni, na to smo mi svi. Znači, bilo je uživanje raditi na tom projektu kao i na mnogim drugim sličnim. I kako dolazi do toga da postajete profesorica? To sam sad uzeo neki izraz, ja ne znam više po ovom novom gramatičkom sad izgovoru, da li se kaže profesorka ili profesorica, više sam zbunjen, ali profesorica. Kako ste postali profesorica? Profa. Kako dolazi do tog poziva? Mislim, ja mislim da
ono, oni su tražili vjerovatno nešto što je bilo nekog mog oblika muzičkog i znanja i svega i jednostavno se desilo. Ja sam izašla na audiciju, znači jednostavno je bilo, bila je raspisana raspisano mjesto na univerzitetu, ja sam se prijavila i bio je hearing i tako dalje i došla sam na to mjesto. I ja sam se čudila, da budem iskrena, zato što sam to, manje više sam to uradila, rekao, pošto ne radim takve stvari inače, jer sam inače sam sebi svoj šef jako rado i jako dugo. Rekao da vidim šta će uopšte biti od toga i šta to uopšte sad. I vrlo interesantno, jer ja sam se prijavila, oni su me odabrali, ja sam sad tamo. I jako mi je drago zato što ja dugo živim u Beču, dugo živim u Austriji. Sad posmatrajući kompletne njihove muzičke struje, njihove muzičke poglede, razvoj, kompletan progres muzički i mladih ljudi itd. Ja sad imam direktno upliv u tu kompletnu scenu. Možete znači, da je korigujete? Da nametnete neki stil. Pa da, i to, možda... Da nekog mladića ili devojku malo podspešite levo ili desno. Tačno tako. Ono što ja mislim da fali ovoj nekoj muzičkoj strukturi ovdje gdje ja živim, mislim, drago mi je da evo sad gdje živim, jel, živim dugo, ako bi tu, ako to što sam ja tu bi donijelo i nekog dobra i kompletnoj muzičkoj sceni na nekom višem nivou. Znači, ne samo ja pjevam pa neko mene sluša, nego možda usmjeriti mlade ljude u nekom pravcu gdje bi bilo dobro i za muzičku scenu, gdje bi bilo dobro za njih. Jer oni uglavnom lokalno nastupaju. Lokalno mislim na Austriju. Znači, uglavnom se u Austriji kreću. I šta se tu još može dodat? Šta svega lijepog se tu još može prilit? Kako sad to da kažem? I to me jako interesuje i uspijevam i to je super. Znači nešto što me, pogotovo u nekom svijetu popularne muzike, u Austriji je taj engleski jezik nekako njima najbliži u izrazu svom ličnom, koji im je u principu najdalji od srca. Da, jer je strani jezik. Jer je strani jezik. Sad nemam ništa protiv toga, to je isto nešto super i to je neki isto dobar performance, on why not? Ali svako ima drugačiji muzički izraz kad se na svom maternjom jeziku oglasi. Znači, to je nešto što direktno u srce ide i teče i vozi te ono, od početka. Znači, to je... drago mi je ako u tom nekom smjeru se može nešto ovdje dalje raditi s njima. I ti svi koji prave svoj neki lični performance da ima neku... dobru podlogu i kvalitet i tako dalje. Znači, uglavnom, interesuje me šta ja dok sam tu i na toj poziciji mogu napraviti po pitanju njihovog ličnog muzičkog kvaliteta, šta im mogu dati. I to je nešto što i ja učim od njih. Znači, nije uvijek da ja sad njima imam toliko da kažem, nego je to, znači, kad imate studenta ili kad imate učenika, uvijek i ovaj koji predaje uči. Znači, to je konstantno učenje u oba smjera, što je jako lijepo i jedna lijepa komunikacija. Meni se dopada, da. Možda ovo pravo mjesto sada da čujemo kako vi pevate. Thank you.
Divna numera, sefardska muzika, Sarajevo, pa bila je čak jedna igrana serija u produkciji Beogradske televizije o sefardima i Sarajeva. To je čitava jedna istorija. Naravno da smo čuli da vi znate dobro da pevate, ali šta još vi radite? Da li imate svoj bend, da li nastupate? Gde ljudi mogu vas da čuju, da vide? Kako vam ide život? Dobro, sad je bila i ova situacija sa koronom, pa ne može se baš reći da se svakog dana pevalo, ali šta radite? Mene lično interesuje komunikacija sa kolegama. Znači, mene baš interesuju specifično neki muzičari s kojima radim. Ili, pod broj jedan, ili recimo neka tema muzička, koja nosi neku interesantnu priču u sebi o kojoj ću se ja baviti sad par godina i tako dalje, i posle toga tražiti ljude, muzičara s kojima bih to uspjela izvesti i tako dalje. Znači, tako nekako se ja razvijam. Manje je da je to sad neki bend i da ja prodajem sebe. Ono, nije karijera meni nikad bila nešto što, ono, ajde sad ja da, ono, ja sebe, nego uvijek je nešto, meni je drago biti u muzici, iz više razloga. Ja imam puno od toga što se bavim muzikom. A drugo, pošto je to moj neki lični izraz, onda pokušavam se baviti tematikama koje su meni interesantne i koje ja mogu, u kojima ja mogu dati neki doprinos tom nekom muzičkom izrazu, mogu ispričati priču na neki svoj način, tako dalje. Znači, nešto između muzike i teatra uvijek kod mene. Jel pišete vi te tekstove ili partiture ili komponujete? Da, nekad i da, međutim još uvijek me interesuje šta sve to još ima, a da ja još ne znam i nisam čula. Znači, istraživač. Tako mi je, to mi je, ono, to jako volim. I pogotovo zato što toliko prekrasne muzike, toliko prekrasnih priča postoji već koji su ljudi ispričali, da, ono, ispričat ću ja i svoje priče. Doće i to vrijeme kad ću ja samo pisati svoje pjesme i tako dalje. Mislim, ono, to već radim tu i tamo, ali to je, ništa nije tako. Ono, neke stvari su na pločama i to, ali ne u tako nekom velikom obliku. Nego, ja sam fascinirana izrazom drugih ljudi. Ko je sada hit? Balkanska muzika je dugo godina tu u igri, ali pošto ste profesorka, bavite se ovim, evo recimo bugarska muzika, etno muzika. Ko je sada ovako u centru pažnje? Pa evo sad u centru pažnje baš u petak i u subotu i u nedelju bit će Franz Schubert. Jer pijam Winterreise u Švajcarskoj, dva koncerta imam. Onda, ne znam, u martu će biti vjerovatno bosanski Sevdah najviše prisutan na otvaranju. To je 11. mart i otvaranje Imago festivala u Kremsu, gdje ću ja nastupiti. I moj vokalni ansambl također, koji će pjevat u mojim aranžmanima muziku jugoistočne Evrope. 4. juna, možda je interesantno i za gledatelje, je u Musikvereinu, Goldena Saal u Beču. E, to bi mogli i da zabeležimo. Tačno. Pozovite nas, doći ćemo da to snimimo. Wow, to će biti super. Znači, morate se dobro najaviti. To vam je sa Österreichische Tonkünstler. Znači, s kompletnim orkestrom i tako dalje, aranžma. Danas to će biti lepo, da. Sretnem aranžera koji aranžira za orkestar kompletnu muziku, da vidim kako izgleda to sve i tako dalje. I moj kolega Pippo Corvino svira također sa mnom. Znači, trenutno neki projekti koji su interesantni, koji se rade još uvijek i pjevaju se, sviraju se, je taj Enel Amor, znači sefardski program. Risplendenti Riversi je program koji sam ja snimila sa Michel Godard, Luciano Biondini, Gerard Kegwin. Znači, oni su Evropljani iz drugog kraja Evrope. Muzika italijanska 17. 16. vijeka, neka povezanost sa našom tradicijom tog doba, pa i kasnijeg doba, pisane kompozicije i tako dalje. To je CD koji je izašao 2019. godine.
Sad ove godine će izaći CD koji će se možda zvati Milica, vjerovatno. I to su priče i pjesme iz Crne Gore, nešto iz Srbije, Bosne, Makedonije, stare neke fine pjesme. Sa Pipo Corvino je moj kolega koji svira gitaru i koji je pisao dio tih aranžmana. Inače, se zove Filip Gavranović. I mi sarađujemo isto tako jedan dobar dio vremena zajedno. Znači, nas dvoje pravimo sad taj neki novi CD. Desit će se poslije toga sigurno još nekih interesantnih stvari o koje ja već dugo planiram, ali ne mogu da ih realizujem, ali nemam vremena, ono, ne mogu sve odjednom i tako dalje. Ali koncerti su uglavnom, ne znam, u Francuskoj, Italiji, u Njemačkoj, nekad u Austriji, Švajcarskoj. Rekao bi čovjek da živite na visokom nivou. Wow, to sad tako dobro zvuči. A je, ozbiljno, ali, Francuska, ne znam, Italija, pola Evrope ste nabrojali. Pa jeste. Dobro, to nije svaki dan. Pa ne, nije eto, o tome se radi. Znači, nije svaki dan. To će sad krenuti, ono, sezona kreće u mart, april, maj, juni, juli, bit će dosta, avgust, onda malo pauza, onda negdje od oktobra opet dalje. Odete do Sarajeva? Jao. Rado bih ja, ali nemam puno vremena i, nažalost, ne tako često. Ja? I pogotovo što poslom nemam nikakvu leto vezu. Leto koristite da radite u Bugarskoj? Pa, uglavnom je taj avgust prepisan ono, Bugarskoj. I ono, s djecom na more i tako te neke ono, privatne zazancije. I ne može se nikad sastaviti neki dobar dio vremena. Jer ja imam usred sedmice, tad tu koncert, tad moram letim tamo, tad sam ovdje, pa onda opet malo s djecom, pa ono, mislim, ono. Lep je to život. Jeste. Da. Lepo je to, nastupati. Da, da. Samo jeste. Da nam dozvole. Pa hoće, moraju, ne mogu bez nas, mislim, ne mogu, definitivno ne mogu. Da, proizvodnja sadržaja je bitna. Tačno, da. Moramo ostvariti utisak i ostaviti našim pokolenjima nešto zanimljivo. Tačno. A to je neki zapis tonski, baš, na primjer. Pa da vam kažem, svi tako rastemo, tačno. Mi čitamo knjige, slušamo muziku, pravimo neke stvari koje su nama bitne. Meni je, ja sam presretna što postoje neki kompozitori koji su napisali takvo fenomenalne kompozicije. Pisci, genijalne knjige, muzičari snimili odlične CD-ove, muziku koja mene sad inspiriše i tako dalje. Pa ja se nadam da ću možda i ja biti nekom inspiracije. Da, eto, to je hoćete to. Sigurno. Vašim studentima za početak. Za početak, da. A onda i svim ovim balkanskim umetnicima. Da. I evo, za kraj razgovora, šta biste sad preporučili da čujemo i pogledamo? Opet neka vaša muzička numera, po vašem izboru, sa vašeg YouTube kanala. Nataša Mirković. Evo, ja ću sad na brzinu. Meni se najviše sviđa, ima jedan jako lijep dijalog, to je snimljeno na zadnjem CD-u Resplendenti Reversi, Serpent i glas. Znači, serpent je preteča tube, jedan barokni instrument. Michel Godard svira serpent, ja pjevam, a pjesma se zove Preleteše ptice lastavice. E, tu ćemo onda i da se rastanemo, da najavimo numeru i da se pozdravimo, a da ostanemo u dobrom i kvalitetnom kontaktu, da nas pozovete, da dođemo na vaš koncert, eto, ako ne pre, onda u junu. Super, dođete u Muzikverein, bit će mi drago, da. I nama će biti drago. Hvala najljepša na pozivu i svako dobro dalje za sve ostale emisije. Hvala vam puno, bila profesorka muzike, možemo tako šire reći, Nataša Mirković, hvala joj na gostovanju, a mi idemo dalje, ovo je You Magazine. Preleteše ptice Ai, nigde ne pado.
Mm-hmm.